Rađeno na uzorku od 1090 ispitanika, rađeno je od 15. decembra prošle godine do 15. januara ove godine i rađeno je na reprezentativnom, dakle, uzorku među građanima koji su punoljetni, imaju preko 18 godina i također uzorkom je obuhvaćeno 18 crnogorskih opština. Postavili smo, pored seta pitanja koji su vezani za korupciju i pitanja koja se ponavljaju iz upitnika iz 2013. godine koji se tiču kvalitete zdravstvene zaštite i prava pacijenata, Ana je već istakla da je jedan od ključnih problema kada je u pitanju korupcije u zdravstvu to što pacijenti ne prepoznaju kome bi mogli da se jave u slučaju kada im se neformalno traži novac, odnosno kada jesu žrtve, mogu reći, postojanja korupcije koju percipiraju u zdravstvenom sistemu, ali slične situacije kada su u pitanju prava pacijenata. Veoma nizak procenat ispitanika jeste upoznato sa pravima koje imaju kao pacijenti, na taj način to prepoznaju. U nekim ranijim istraživanjima koje smo radili smo dobili podatak da polovina građana i ne zna da postoji zakon o pravima pacijenata koji je donesen 2011. godine. Pokazat ću vam i uporedne podatke kada su u pitanju prava pacijenata, da ne dolazi do porasta percepcije upoznatosti sa pravima pacijenata, nego čak do blagog pada u odnosu na 2013. godinu. I sada imamo 57,9% ispitanika koji kažu da nisu upoznati uopšte ili su vrlo malo upoznati sa svojim pravima i tek 7% onih koji kažu da su u potpunosti upoznati sa pravima koje imaju kao pacijenti. Također ne prepoznaju se ni institucije kojima bi se ispitanici mogli javiti ukoliko dođe do kršenja njihovih prava. I vrlo u niskom broju, sad ću vam pokazati i taj, u vrlo niskom broju prosto prepoznaju kome bi se mogli javiti. Dakle, svega 37,4% ispitanika kaže da bi znalo kome da se obrati ukoliko se ne poštuju njihova prava. Međutim, ovdje se prepoznaje i veoma važna uloga medija kad su u pitanju prava pacijenata i građani žele najviše da dobijaju ove informacije putem specijalizovanih televizijskih emisija, zatim u zdravstvenoj ustanovi i to usmeno, dakle ne preko lifleta, toliko postera koji jesu neki način koji se koristi i koji treba da bude u upotrebi kada je u pitanju informisanje građana, ali građani u suštini najviše prepoznaju živu riječ kao kanal komunikacije kada su u pitanju njihova prava i 1%, dakle 14,5% smatra upravo da su štampani lifleti obaveštenja i posteri dobar način da se upoznaju sa svojim pravima. Internet je također prepoznat kao jedan od kanala komunikacije i to među mlađom populacijom i ovdje je ta interesantna i negdje neiznenađujući podatak da bi građani koji pripadaju kategoriji 56+, najviše htjeli da se informišu putem televizijskih emisija, a gotovo da je zanemarljiv broj onih koji bi preko specijalizovanih sajtova, blogova i foruma željeli da dobiju informacije o pravima pacijenata, dok u kategoriji mlađih od 18 do 34% je veoma značajan udio onih koji bi se informisali najradije preko interneta, tu naravno treba uključiti i informativne portale.